بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odma na početku da tražim halala za kašnjenje. Prije nismo mogli krenuti četiri, tad smo krenuli, znate kako izlazi Sarajeva gužem, onda nam je udes bio tu negdje oko Živinica i tako. Uglavnom, Allah tako odredi, čovjek planira, Allah određuje. Kao što ste upoznati, večeras, inša Allah, tada ćemo govoriti o jednoj veoma bitnoj temi, bolesti prisutnoj među nama svima, bolest prijašnjih naroda koja je prisutna i u ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je bolest haseda, odnosno zavisti. Djela, to jest ibadeti, se dijeli na dvije vrste. Amal kulub, srčani ibadeti, i amal abdan, tjelesni ibadeti. Kao što je Allah tebareke ve taala odredio nagradu ili kaznu za tjelesne ibadete, također je odredio nagradu ili kaznu za srčane ibadete. Čak šta više, ponekad, tj. U većini slučajeva, srčani ibadeti bivaju na većem stepenu kod Allaha tebareke ve taala od tjelesnih ibadeta. Pa sjetimo se hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je mutefekun alejhi, kom je se spominju ona sedmorica koji će biti u hladu Allahovog arša na sudnjem dan, kada drugog hlada mimo njegovog neće biti. Pa između ostalog se spominju dva čovjeka, dva insana, dvije osobe koje se zavole u ime Allaha tebareke ve taala. Takvi su kada se sastaju, a takvi budu i kada se rastaju. Znači, ono što je među njima, što je povezalo, jeste ljubav u ime Allaha dželešanu. To je srčani ibadet. Ili osoba koju pozove lijepa i ugledna žena na blud, pa on kaže, pa je odbije i kaže, ja se bojim Allaha tebareke ve taala. Znači, to je strah. Strah koji je u ime Allaha dželešanu, strah od Allaha tebareke ve taala, to je također srčani ibadet. Jer ne stoji u tom hadisu, ne spominje se da je razlog njegovog odbijanja bilo to da je rekao, da je zaglamio, da je otjerao, da je udario, ne, nego motiv toga je bio strah od Allaha tebareke ve taala. Ili kad osoba čije srce vezano za džamiju, znači ne može bez džamije i tako dalje. Znači, srčani ibadet je na veoma visokom stepenu kod Allaha tebareke ve taala. Čak šta više, tjelesni ibadeti su ovisni od srčanog ibadeta. Ukoliko tjelesni ibadet koji mi činimo nisu popraćeni srčanim ibadetom, od tog ibadeta neće imati nikakve koristi. Pa recimo, osoba koja ujutru ustane rano, krene na posao, ništa ne jede, ne pije, s posla dođe, pogotovo u kraćim danima, kada je dan kratak, vrati se s posla, ono, da li mu nešto iskrsne, neki sa strane neka obaveza, dok se okrene, akšam, ništa nije jeo ni pio. Od toga, ako nije imao nijet posta, neće imati nikakve nagrade. Iako nije cijeli dan od zore pa do zalaska sunca konzumirao ni jelo ni piće, ako nije taj to djelo bilo popraćeno tim srčanim ibadetom, to je nijet, od toga nema nikakve koristi. Ili recimo, osoba koja koristi miris. Ukoliko ga koristi onako, čisto da ima lijep miris na sebi, to je muba dozvoljeno. No međutim, ako tim mirisanjem ima nijet sljeđenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato će imati nagradu. Ili, ukoliko time ima nijet da zavodi suprotni pol, u tom slučaju bit će kažnjen. I tako dalje. Vidimo kako nijet, ti srčani ibadeti imaju velikog utjecaja i na te tjelesne ibadete. U hadisu koji bilježi imam Ahmed u svom musnedu, kojeg je dobrim ocjenio on i imam Al-Haythami, stoji da jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa svojim ashabima u svom mešhidu i razgovarao o islamu. I tako dok su razgovarali, pričali, iznenada poslanik alejhi ve sellem pokaže na vrata mešhida i kaže: sada će na ova vrata ući stanovnik ostavnika dženneta.
I ono svi ashabi, znači da vi, ko je taj dobitnik, sretni dobitnik, znači da ga poslanik ili sam veseljuje džennetom, kada ono ulazi jedan ashab, pod svojim pazom nosio je svoju obuću, s njegove brade su kapale kapce od abdesta, ušao u mešćid, klanjao dva rekata i izašao iz mešćida. Ovaj ashab nije bio od onih poznati nama ashaba, nije se radilo Ebu Bekru, Omeru, Osmanu radijallahu anhu ili nekim drugim poznatim nama ashabima, već je bio neki ashab manje poznat drugima, to jest nama. Sljedeći dan također poslanik alejhi selam sjedi u svojom mešćidu, razgovara sa ashabom, kad ponovo iznena pokazna vrata, kad sada će nama vrata ući strani poslanika dženneta. Kad on opet isti ashab, ulazi, klanja dva rekata, izlazi iz mešćida. Treći dan isto tako. Sa treći dan opet pokazuje sad ono ashab da vidi ko je taj. Da li je to ista osoba, ono opet ista osoba. Nakon trećeg dana, jedan ashab po imenu Abdullah ibn Amr, radijallahu anhu, koji je bio tada u svojim mladalačkim godinama, bio je mlađi, zaputi se za ovim ashabom, krenu za njim do njegove kući. Kada je ovaj došao do kući, ovaj ga pita, kaže, bio je između mene i moga oca problem. Možeš li mi dozvoliti da kod tebe odsjedim? Kaže ovaj njemu ashab, nije problema. Otišao je, znači, potaknut time da vidi, znači, šta je to, koje je to ibadete radi taj ashab da ga poslanik sam tri dana zaredom veseljava džennetom. Da se radi o istoj osobi, koje to namaze klanja na filu, koje to dove uči, koje dane posti i tako dalje. I kaže, boravio sam kod njega tri dane, za ta tri dana nisam ništa primijetio, nešto posebno što ga odlikuje od ostalih ashaba. Pa kada su ta tri dana prošla, kaže njemu ovaj Abdullah ibn Amr radijallahu anhu, sada ću ti reći razlog moga dolaska. I on njemu kaže, razlog moga dolaska je to i to, to ispričam situaciju. Pa kaže, za ovo tri dana nisam ništa primijetio da ti imaš posebno kod sebe od ibareta što bi te raskao od ostalih nas. Pa kaže, ima li nešto da radiš, a da nisi radio ova tri dana? Kaže njemu ashab, to je ono što si vidio. A kaj, ima lišta nešto da se sjeti? I on na kraju reče, kraj ova već krenuo da ide od njega, kaže, jedino što god, što bi možda bilo kod mene prisutno, a to je da kada god noću legnim u krevet, moje srce je mirno i čisto od zlobi, mržnje i zavisti prema jednom muslimanu. Tada ovaj ashab kaže, to je ono što ti je digao stepen kod Allaha tebareke ve taala i to je ono što mi ne možemo, to jest što s poteškoćom možemo postići, nije to tako lako. Lakše bi nam bilo da nam se kaže klanjaj dnevno 40 rekata na fili, posti od svakog mjeseca 3 dana, uči dnevno po 5 džuzijeva, sve se to može učiniti, to su ti tjelesni ibadeti, ali da ti se kaže garantiraj mi da u svom srcu nemaš mržnji zasti prema jednom muslimanu, to je već malo teže. Samo da raščistimo ovdje jedan moment, da ne bi nekom bilo nejasno, kada ovaj ashab dolazi do ovog drugog ashaba i kaže mu, bio je između mene i moga babe problem. Možeš mi dozvoda kod tebe noći. I onda vidimo na kraju, njemu kaže, razlog moga dolaska je to, da ne bi neko pomislio, ashab slagao, kaže, jedan šeha koji tumači ovaj hadis, kaže, istina da je se desilo kod njega nekad problem sa njegovim babom. Pa je on rekao, desio se problem između mene i moga babi. Tu je stao. Možeš mi dozvoliti da odsjedim kod tebe. Znači, nevezano za taj problem koji se nekada desio u prošlosti, znači, poslužio se igrom riječi kako ne bi odmah u samom startu objasnio ashabu o čemu je riječ. Od najvećih pristupa i grijeha srca je grijeh na koji je upozoravao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači grijeh haseda. To je grijeh, draga braćo, cijenjene sestre, koji se prvi dogodio na nebesima, grijeh koji se prvi desio na zemlji, grijeh koji je bio razlogom da Ebu Džehl ne prihvati islam, da Abdullah ibn Selul ne prihvati islam, grijeh koji se ispriječio između židova
i njihovo prihvatanje islama. Grijeh koji je rezultirao da Jusuf alejhiselam bude 40 godina odvojen od svoje braće. Znači, to je grijeh haseda, grijeh zavisti. Allah dželešan Kur'an spominje da je najbitnije svojstvo židova zavist. Pa kaže Allah tebareke ve taala sura Bekare: وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ مِّنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقِّ. Ka mnogi sljedbenici knjige bi poželjeli da vas u nevjerstvo nakon što ste postali vjernici vrati. Sve zbog zavisti njihovi. Znači, sve zbog toga što osjećaju u svojim dušama zavist prema vama. Spominje se jedna predaja koju spominje šejh, da je Ebu Džehl, znači Firaun ovog umeta, kako je poslanik alejhi selam naziva, imao običaj da ide noću do kuće poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da sluša njegovo učenje Kur'ana. Znači, u tome je osjećao slast, nalazio je smiraj za svoju dušu. Ode najveće kriomice i poslanik alejhiselam uči Kur'an, on sluša njegovo, ono, da ga niko ne primijeti. I tako jednu noć ga srete jedan ljudi i kaže: o Ebu Džehle, šta ti ovdje radiš? Kaže: ništa, kaže, slučajno sam ovdje se zadesio, i ode. Drugu noć isto tako, treću noć ovaj ga primijeti i kaže: de mi, ono, iskreno reci, šta je tu posrijedi? Kaže: da li znaš da li je Muhammed na istini ili na laži? Kaže njemu Ebu Džehl: tako mi Allaha, ja znam da je on na istini. Pa kaže njemu ovaj čovjek u čuđenju: pa šta ti ona sprečava da prihvatiš islam? Jer u početku nije bilo ovih šerijatskih obveza, namaz, post i tako dalje. Znači, bilo dovoljno da samo izgovori šeharet, ti si musliman. Kaže: šta ti ona sprečava ako si ubijeđen da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na istini, zbog čega ne prihvatiš islam? Pa mu Ebu Džehl odgovara, kaže: doista smo mi iz Benu Mahzuma se uvijek natjecali sa Ebu Abdumenafom u tome kome će slava i ponos Mekke pripasti. Kažu: Benu Abdumenaf napoji hađije, mi ih napojimo. Oni nahrane, mi ih nahranimo. Vazda smo se natjecali s njima, kome je da slava ta pripane. Oni se brinu o haramu i mi smo se brinuli. Ali kada dođeši i rekoši: od nas je poslanik, kaže: kako da mi dođemo sa poslanikom? Kaže: tako mi Allah, nikad u njega nećemo povjerovati. Znači, istinu su znali su da je poslanik ili sam na istini, ali nisu zbog te zavisti koju su osjećali u svojim prsima, nisu htjeli prihvatiti. Malo ćemo skratiti, s obzirom da smo malo kasnili. Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spominjući, znači sad ćemo spomenuti neke od hadisa koji govori o zavisti. U jednom hadisu koji prenosi Ebu Hurajra radijallahu anhu, a bilježi Buharija Muslim, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem: la tahasadu wa la tabagadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ihwana. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nemojte jedni drugima zavidjeti, nemojte se međusobno mrziti, nemojte jednim drugima okretati leđa i budite Allahovi robovi braća. U drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: debbe ilejkum da'ul umami qablakum. Kaže: raširit će se među vama. Približilo se to, znači raširit će se među vama bolest naroda prijašnji. Pa kaže: al hasadu wal bagda, a to je zavist i mržnja. Hadis bilježi imam Tirmizi. Zavist je od bolesti, kao što smo spomenuli na početku, koja će ostati prisutna među ummetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem sve do silaska Isa alejhi selam. Kaže poslanik alejhi ve sellem hadisu koji bilježi imam Muslim: wallahi la yanzilanna ibnu Maryam hakeman adila, tako mi Allaha, sići će sin Marijamin kao pravedni vladar
koji će suditi po šerijatu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Fala yaksiran as-salib, slomiće krst, to jest poništit će kršćanstvo i uspostaviti jedinu ispravnu vjeru kod Allaha tebareke ve taala, a to je islam. Wala yaqtulanna al-khinzir, i ubit će svinju, odnosno zabranče njeno uzgajanje, zabranče konzumiranje njegovog mesa i naredite da se sve svinje pobiju. Wala yad'an al-jizya, ukinit će džiziju. Kaže Imam ibn Hajar, komentarišući ovaj dio hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže ukinit će džiziju, to jest svi će ljudi prihvatiti islam, tako da neće imati potrebe da iko džiziju plaća. Wala tutra kenna al-qilasu fala yus'aliha, kaže ostavit će se, napustit će se deve, tako da neće niko voditi brigu o njima. Vi znate da je i prije, a i dan danas, deva kod Arapa na posebnom mjestu, to se kod njih smatra bogatstvom. Kaže, tako će doći vrijeme da će ljudi deve ostaviti, neće voditi brigu o njima. Zbog čega? Da se pati, da se brinu o njima, da ih prodaju, da kolju, da prodaju to meso, da bi imali bogatstvo kad oni mogu to imati i bez da se time bavi. Znači, pustit će se deve, niko neće o njima voditi brigu. I ovdje se spominje jedna posebna vrsta devi poznata kod Arapa. Znači, toliko će blagostanje zavladati da neće niko htjeti čuvati deve. Ima para, što da se muči da bi imao para kad ovako može imati para, novca i metka, a da ništa ne radi. Wala tadhhabanna ash-shahna wa at-tabaghud wa at-tahasud, kaže, nestaće mržnje, zlobe i zavisti. To je onaj dio koji nas interesuje do ovog hadisa. Znači, tada će nestati te zavisti među ummetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wala yad'uwanna ila al-mani fala yaqbaluhu ahad, biće pozivani oni koji imaju potrebu za imetkom da ga uzmu, to jest imetak od zekata, a neće ga htjeti niko uzeti, neće niko imati potrebu. Znači, tako će blagostanje zavladati za vrijeme Isa alejhi selam, kada Isa alejhi selam siđe i kada se uspostavi na zemlji jedino ispravna vjera kod Allaha tebareke teala, to je islam. Kaže šejhul islam ibn Tejmije rahimahullah, zapamtite ovu njegovu rečenicu: ma khala jasadun min hasadin walakinna al-karima yukhfihi wal-la'ima yubdihim, kaže svako tijelo, svaki insan u sebi ima zavisti, znači ko sebe posjeduje zavist, ali je plemenit onaj ko tu svoju zavist sakrije u sebi, ne ispolijevani, a loš je, odnosno pokvaren, onaj koji je ispolji vani. Znači, svako od nas ima ponekad, zadesi ga zavist, da zavidi. Da li to bila ona dozvoljena zavist o kojoj ćemo poslije govoriti, ili ova zabranjena. Znači, svako tijelo, ne može niko da se pohvali, osim rijetki, kao što su oni, što se spominje u hadisu poslanika alejhi selam, znači moguće, ali ono što je u većini slučajeva jeste da su rijetki oni koji se sačuvaju od ove bolesti, ali zadrži tu zavist u sebi, nemoj ispoljavati jezikom, nemoj govoriti protiv te osobe prema kojoj osjećaš neku vrstu zavisti, ili nemoj je ispoljiti udovima svojim, da ga možda udariš, da nešto uradiš protiv njega i tako dalje. Sve do tada ti zavist koju osjećaš u sebi neće nauditi, neće biti griješan, ali kada to ispoliš iz sebe, tada ćeš nositi posljedice toga. Zavist se dijeli na tri vrste. Imamo tri vrste zavisti. Da bi bolje razumjeli ove vrste zavisti, ja obično spomenem jedan primjer. Recimo da dođe do vas haber, vijest, da je jedan od vaših prijatelja, poznanika, rođaka dobio dobar posao, pogotovo u današnjem vremenu, nestašice posla, da je dobio posao. Plata mu 1500 maraka. Radi 5 dana sedmično, subota i nedjelja slobodna, plus imamo regres, kako se kaže, i tako dalje. 8 sati njegovo,
godišnji redovno plate, redovno se, znači u ovako teškom vremenu dođe do vas haber da je vaš neki prijatelj, ahba, poznanik, rođak, komšija, tako dalje, dobio takav posao. Kod vas će se pojaviti jedna od tri vrste zavisti. Prva vrsta zavisti jeste da poželiš i ti isto tako da imaš. Ali ne da ta, da ta blagodat ode od te osobe. Znači, digneš Allahu tebarek ta'ala ruke, kaš, gospodar moj, molim te da meni podariš tako lijep posao kao što si podario tom i tom. Bez da on izgubi posao. Nek ima i on, ali daj da i ja imam. Ova vrsta zavisti je dozvoljena, se naziva gipta. Znači gipta, što znači to je dozvoljena vrsta zavisti. Da ti zavidiš nekom, to je da želiš da imaš i ti isto tako, bez da ta blagodat ode od te dotične osobe. Neka ostane ta blagodat kod njega, nek ima i on tako dobar posao, da imam i ja. Ona je dozvoljena. Druga vrsta zavisti jeste da poželiš, to je da želiš, da ta vrsta blagodati od te dotične osobe prijeđe tebi. Da je on izgubi, a da ta blagodat dođe u tvoj posjed. Da taj posao pa kažeš, digneš ruke i kažeš, gospodar moj, učini da kolektiv te firme, to jest taj organ koji se brine za primanje uposlenika, da zasjedaju i da dođu do zaključka da ta i ta osoba nije sposobna tog posla, da dobije on otkaz, a da dođe na njegovo mjesto. Pa ti neko dođe i kaže, bolan, ima tako još jedno mjesto, kancelarija do kancelarije, možeš i ti, ma ne, hoću ja da on izgubi tu blagodat, da ta blagodat dođe meni, ne želim ikako da on uživa tvoj blagodati. Ta vrsta zavisti je zabranjena, znači da poželiš da dotična blagodat ode od te osobe i da prijeđe u tvoje vlasništvo. I treća vrsta koja ujedno i najgora, to je da poželiš da ta dotična blagodat ode od te osobe pa makar ne došla u tvoje vlasništvo. Znači nek nima on pa makar ne imu ni ja. Recimo da se radi o nekom poslu, recimo bolnici, moraš imati medicinsku školu i sad ti dođeš, onaj, digniš ruke, Allah te barek tako, daj gospoda da on dobije otkaz. Ne možeš reći da ja tu radim zato što nemaš srednje škole medicinske ili, ajmo reći, fakulteta i tako dalje. Znači ne možeš nikako, ne znam, da se na glavači okreniš, ne možeš dobiti taj posao. Doći na taj položaj, ali pored toga ti zavidiš njemu, želiš da ta blagodat od njega ode. Prenosi se jedan primjer, spominje ga šejh Arifi, koliko je povjerljiv, ne znam, glavno spominje u predavanju kada govori o hasedu, zavisti, da je jedna osoba u jednom kraju bila poznata po zavisti, znači zavidnik, ono ortodoksni zavidnik. Svakom je zavidio. Tako da su svi izbjegavali da se druže sa njim, niko nije htio sa njim. No međutim, jedne prilike jedan miskin bio prisiljen da putuje sa njim na neko putovanje. Krenuo se na neko putovanje i kaže negdje na pola puta presretni neki razbojnik, otme od njih sve, oduzme i mobitele i pare i sve što su imali od vrijednosti, i kada to uradio, kaže im na kraju, sad ću vas ubiti. Kaže on njemu, boj se Allaha, oduzeo si sve od nas, sve si od nas uzeo i sad hoćeš pored toga da nas ubiješ. Kaže, pusti nas, to ti sve halal imao, pusti nas da živimo. Ne, kaže, nema drugi nego da vas ubijem. Ali kaže, kao jedan vid moje dobrote prema vama, ispunit ću vam po jednu želju. Oni obojicama u isti glas kaže, oslobodi nas. Ne, kaže, nešto drugo mimo toga, mimo oslobađanja. Znači, ispunit ću vam želju, ali ta želja da ne bude da vas ostavim žive. Oni ga opet molili ovo, kad su vidjeli da ne vrijedi, kaže ovaj zavidnik, ovom razbojniku, neka prvi zaželi ovaj moj saputnik.
kaže on njemu, reci šta je tvoja žena, ja sam jedinak po svojoj majki i ako mene ubiješ, neće imati ko voditi brigu o njoj, pa te stoga molim, pusti me. Kaže, bolam, vrijeme prolazi, rekao sam da ne dolazi obzir oslobađanje. Reci šta imaš, koja ti je druga želja, i kada je ova vidio ozbiljnost njegov, kada dobro, dozvoli mi samo, daj mi omitel da se javim svojoj majici, da znam šta je se desilo sa mnom. Kaže on njemu, dobro, to ćeš dobiti. I okrenje se tada zavidniku i kaže, a šta je tvoja želja? Kaže, moja želja, poslušajte ovo. Moja želja je da ne dozvoliš ovome da se javi svojoj majici. Znači, nikakve korist nema od toga. Ali, zavist je ta, vidite, šta radi od ljudi. Znači, iako nijaš korist nikako, nemoj da on ima ikakvu blagodat, makar ja nijemu koristi od toga. I ima puno primjera, ako bude malo vremena, poslije ćemo spomenuti neke, šta se dešava sa onima koji zavidi. Poznat nam je slučaj Hasan al-Basrija, kada je upitan, kaže, da li je moguće da vjernik zavidi, znači da bude vjernik i da zavidi, pa kaže, Hasan al-Basrija odgovara, pa kaže, zar si zaboravio braću Jusufa alaihissalam, ali kaže, učini da tu svoju zavist zadržiš u sebi, nemoj ispoljiti vani. Znači, draga braćo i cijenje sestre, prirodno je da imam u sebi zavist, da se s vremena na vrijeme zadesi kod nas, pri nama. Kao što je prirodno da osjetimo žeđ, recimo ja sam sad žedan, pa ako može jedna čaša vode, ili vrućinu, hladnoći, tako dalje. To je prirodno. Ali pokušamo da tu zavist ne ispoljimo i sebe. Neka ostane u nama i nećemo biti pitani za to kasnije. S obzirom da smo vidjeli da smo svi bolesnici od ove opake bolesti, osim onaj kome je se Allah smilovao, illa man rahme rabbu, znači svi mi bolimo od ove bolesti, lijepo je da spomenemo kako da se izliječimo od te bolesti. Metode liječenja od zavisti. Prva metoda jeste da budeš zadovoljan sa onim što ti je Allah odredio. Kaže Allah tebarek ve ta'ala, nahnu qasamna bejnahum ma'išetahum fil hajati dunja wa rafa'na ba'dahum fauqa ba'din darajat. Mi smo ti koji smo među njih raspodijelili ono što im je za život potrebno na ovom svijetu i jedne iznad drugih uzdigli. Znači, Allah je taj koji je odredio da neko ima više imetka, a neko manje. Allah je taj koji je dao njemu posao, a tebe iskušao bez posla. Znači, moramo biti zadovoljni s time. Možda je Allah dao nekom da bude snažnog tijela, jak, kupan, razvijen, ali u isto vrijeme mu je dao možda da je slabog zdravlja ili da nema možda potomstvo. Nekom je Allah dao bogatstvo, ali ga je iskušao s bolešću, pa on to svo bogatstvo dijeli, daje za lijeko i tako dalje. Znači, nemojmo gledati vas da šta neko drugi ima, nego budimo zadovoljni sa onim što je nama Allah odredio. Jedan od šehova, objašnjavajući šta je to imetak, pa kaže, to vam je kao Allah je kao pravedan i svakom je odredio pravedno. Kad zamislite da je to bogatstvo kao ovaj A4 format papira. Nekom je Allah dao pola ovoga gore i metak. Znači, dao mu novac. Mali dio mu dao zdravlje, ovaj dio zdravlja. Ovaj dio potomstvo. Ovo dole nešto dalje i tako dalje. Nekom je opet suprotno, dao mu gore sve potomstvo, ima veliko potomstvo, ali ima malo imetka, novca,
ima zdravlje i tako dalje. Znači, svima je Allah isto dao. Jer problem je u nama što mi, jel se spomene taj metak, odmah nama u misli dolazi euri marke. Znači, nije to svo to bogatstvo. Bogatstvo je u tome da si ti na pravom putu, da si vjernik. Da imaš hajrli potomstvo, da imaš zdravlje i tako dalje. Znači, nemoj da nam u misli dolazi ona novčanica i tako dalje. Pa kako Allah pravda, ona ima milijune, ja nemam jedva 300 maraka mjesečno zaradim. Neki imaju milijune, ali Allah iskušao da imaju uputu kod sebe. Ili imaju velike, ima i uputu možda. Ima kod nas, alhamdulillah, vjernika koji imaju i metka, ali možda nema potomstvo. Jednik bi dao sav imetak i još toliko da mu Allah dani samo jedno dijete. Allah te bi dao troje, četvro, petro i više djeci. Znači, vrijedi, kada bi ti rekao da mi to samo jedno dijete, ti svo bogatstvo ne bi niko od nas to dao zamjenu. Za jednu ruku ili neko, znači Allah dao bogatstvo, ali nema jednog od udova, ruku, nema nogu i tako dalje. Da ti neko dođe kada da mi samo jedan prst, evo ti 50 ili maraka, ne bi niko to pristao i tako dalje. Znači, nemojmo vas da ići na to da je bogatstvo da je samo u novcu. Bogatstvo je malo to širi pojam u što spada, znači, bogatstvo imana, bogatstvo potomstva, bogatstvo zdravlja i tako dalje i tako dalje. Druga metoda liječenja ove opake bolesti jeste da činiš dobro onome kome zavidiš. Jeste, dobro ste čuli. Znači, čini dobro onome kome zavidiš. Pa taj koji je dobio tako dobar posao, odeš kod njega, kupiš hediju i kažeš, evo ja ti došao na slatku, maša, čuo sam da si dobio tako dobar posao, to je samo tako se može poželiti, a kamo da ti Allah tako dadni. Znači, čini mu dobro. Pa ga postaviti, reci, gledaj da ti opet bude na imetak, na halal način stečen, udjeljuj na lahom putu od toga i tako dalje. Od toga će šetan od muke još, on će pući, jer nije uspio da vas zavadi. Znači, čini dobro onome kome zavidiš. Izliječit ćeš se od te bolesti, od te zavisti prema toj osobi. Vjerujte, pokušajte ako vam se to desi, kad vidjet ćete odmah nakon tog dobročinstva olakšanje u svojim prsima. Ili sljedeća metoda koju ćemo vam spomenuti, koja je još lakša, ne zahtijeva od nas puno nekog truda, a to je treća metoda, čini dovu za onoga kome je zavidiš. Pojavila se ta vrsta zavisti u tebi, ajmo reći ona zabranjena, digni ruke Allahu tebarek ve teala i reci, gospodar moj, podari mu bereketa u tom imetku, u toj zaradi, daj da mu ono bude ono čime će se pomoći na ovom svijetu da bi zaradio onaj svijet. Ne dozvoli da ga taj novac sa pravog puta okreni i tako dalje. Odmah nakon te dove osjetit ćeš u svojim prsima olakšanje, jer to šeta ne može podnijeti da ti, iako se osjećao zavis prema toj osobi, činiš dovu Allahu tebarek ve teala za njega. I četvrta metoda, a to je istainu ala qada'i hawajikum bil kitman fa inna kulla ni'ma mahsud. Ovo su riječi naših dobrih prijevodnika, kažu, potpomozite se u izvršavanju svojih potreba skrivanjem, držanjem tajnosti, jer se na svakoj blagodati zavidi. Znači, nemojmo ono čime nas je Allah obveselio, čime nam je Allah ukazao svoju blagodat, dao nam neku od svojih blagodati, nemojmo to javno sad iznositi pred sviju. Pogotovo, recimo, dođe takva osoba
dođe među svoje prijatelje ahbabe, dobijemo tako dobar posao, zna da oni miskini jedva kraj s krajom sastavljaju, ne imaju možda mjesečni ulazni 200 maraka, on dođe i pođe s fakja, dobio dobar posao, 1500 maraka do 2000 plus topli obrok, subote ne radi, znači umjesto da šutiš, saznači se to, ne treba se to ni krit nešto, ama, ali nemoj biti inicijator zavisti kod drugih. Ili dođe ti neki od ljudi kada pođe se žaliti na svoju hanum kako ne sluša, ili žena na svoga čovjeka kako je zlostavlja i tako dalje, nemoj ma iskoristiti ili da kada mašala, mislim da gledaj da malo situaciju usmiriš, ti kao što tiče moja hanum je mašala, ona mene dočekama na samim vratima, skine mi saku, cipele odriješi, skine sve, pita, dragi, jesi se umorio, hajde, sve gotovo. Znači, nemoj to da iskoristi, umjesto da posavjetuješ brata ili doći mu sest, pa kao, dobro, dešava se i kod mene ili kod drugi neki problemi, trebamo svi zajednički saburati. Nije rješenje samo odmah gledati da dođe do rastave braka i tako dalje. Znači, nemojmo koristiti priliku da budemo inicijatori zaštite kod nekoga. Pa da ovaj pozavljika kako on ima hajli ženu, ja ne imam. Ili da ova kaže kako on, ona ima hajli muža, u mene onaj krvnik samo me tuče i tako da ne znam za lijepu riječ. Znači nemojmo tako, gledamo da smo ti koji smiruju situaciju, koji rješavaju probleme i pomažu drugima. Spomenuo bi još za kraj riječi neki od ashaba selefu saliha koji govori o zavisti. Kaže Muawija radijallahu anhu: "Lejse fi fisali šerri a'delu min al hasedi, jaktulu al haside qabla an jesila ila al mahsudi." Kaže Muawija radijallahu anhu: "Nema ništa pravednije od ovih loših svojstava od zavisti." Znači, zavist je najpravednija kada se govori o ovim lošim osobinama. Zbog čega? Kaže, zato što ona ubije zavidnika prije nego što dođe ta zavist do onoga kom je se zavidi. Znači, zavist, draga braću, cijene sestre, ona, mi znamo da šteti vjeri. Znači, čovjek koji zavidi i radi na tome, govori protiv te osobe, znamo, kaže, da je zavist, što je tako zabranjeno opasno, zato što nećeš nikada dozvoliti da se u tvom prisustvu spomine ta osoba, a da ti nećeš početi ogovarati je. Znači, zavist je tjera na ogovaranje, koje je također zabranjeno. Nikad nećeš dozvoliti da se on spomine pod obrad i kaže, dobro, jest on dobar, ali je škrt, ali je ovakav, ali je onakav. Ili čak što više, zavist je tjera na, da potvoriš dotičnu osobu, da slažeš na njega. Zbog toga je zavist opasna. I kaže Muavija, rekao sam, znamo da ona šteti vjeri, ali također šteti zdravlju. Znači, fizičkom zdravlju osobe, zavjednika. Šteti vjeri, ali šteti i zdravlju. Pa kaže Muavija radijallahu an, kada nema ništa pravednije od te zavisti, od kada govorimo o tim lošim osobinama, jer kada ubije zavjednika prije nego što dođe do onoga kom je zavidi. Kaže Muavija radijallahu anhu također: "Kullu nasi aqdiru ala ridahu illa hasida ni'matin fa innahu la yurdihi illa zawaluha." Kaže Muavija radijallahu anhu: "Svakom mogu da udovoljim njegove potrebe." Sve od ljudi, znači svakom mogu da udovoljim ono što želi on, osim zavidniku. Jer kaže, jedino što njega može zadovoljiti jeste da doći na blagodat odi od te osobe. Kaže Ebu Darda: "Ma ekthara abdun zikra l-mauti illa qalla farahuhu wa qalla hasadu." Kaže, što se god više osoba sjeća smrti, sve se manje smije, to je sve manje ono previše veselo i zavidi. Znači, sve manje zavidi. Što se više sjeća, znači, smrti, da će doći dan kada ćeš umrijeti, sve ćeš manje zavidjeti drugima. Sve ćeš manje biti
previše nasmijan i tako dalje, zna da dolazi dan kada će ti duša biti uzeta, pa ćeš reći sebi, šta sam ja to pripremio za taj dan. Kaže Ibn Mu'tez, rahmehullah, el hasedu da ul džesedi. Kaže, zavist je bolest, tjelesna bolest. Kažu neki od naših prijednika, el hasedu evvalu zembin usi Allahu bihi fis sema. Ono što sam spomenuo, kaže, zavist je prva bolest, prvi grijeh kojim se Allah, koji je učinjen prema Allahu te barek ta'ala. Na nebesima, jani hasede iblis li Adem, kaj misli se na zavist iblisa prema Ademu, a.s. Wa evvalu zembin usi Allahu bihi fil ardi, i ka prvi grijeh koji se desio na zemlji prema Allahu dželešanu, jani hasede ibn Adem li ahihi hatta katale, a to je zavist sina Ademu prema svom bratu, tako da ga je ubio. Kaže neki od naših prijednika, men radije bi qada illahi ta'ala lem yushithu ahadun. Kaže, onaj ko je zadovoljan sa Allahom odredbom, nikoga ne može naljutiti. Wa man qana bi ata'ihi lem yadkhulhu alhasadu. A kaže, onaj ko je zadovoljan sa onim što mu je Allah dao, kaže, ne može biti zavist kod njega prisutna. Spomenuo bi jedan hadif, neke smo spomenuli, kaže, od Aisha radijallahu anha se prenosi da je rekla, ma hasadtu ahadan ma hasadtu Khadijata, wa ma tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi sallam illa ba'da ma matat, wa dhalika anna Rasulullah sallallahu alaihi sallam bashara bi baytin fil jannah min qasabin la sakhab fihi wa la nasab. U hadisu od Aisha radijallahu anha se prenosi, kaže Aisha radijallahu anha, nikom nisam zavidjela kao što sam zavidjela Hadidži radijallahu anha. Iako je me poslanik alejhiselam ženio nakon njene smrti. A kada to zbog toga što je poslanik alejhiselam, što je poslanik alejhiselam obveselio kućom u džennetu od bisera i u kojoj neće biti nikakve buke niti zamora. Znači vidimo da je ta zavist bila prisutna, ali ovdje se misli na Egiptu, a to je dozvoljena zavist. Znači, Aisha nije poželjela da to nema kod Hadidže, da ta blagodat prijeđe njoj, nego onaj, da i ona dobije tu nagradu. Kaže, od Damra ibn Tha'laba radijallahu anhu se prenosi hadis s kojim ćemo večeras i završiti, inša Allah ta'ala, da je poslanik alejhiselam rekao, la yazalu an-nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Kaže, ljudi će biti sve na dobru. Biće na dobru sve dok ne pođu jedni drugima zavidjeti. Znači, ljudi će biti u dobru, na dobru, u khairu sve dok ne pođu jedni drugima zavidjeti. S ovim ćemo završiti. Molim Allah te bareke ta'ala da se koristimo od onoga što smo večeras čuli, da to u praksi primijenimo, jer nama je svima već imamo dobro poznati su i fikski propis, mi znamo šta se smije rad, kako treba ovo, kako ono, ali nam treba puno ovog odgoja, kako da se ponašamo i obhodimo prema drugima, kako ne bi zulum nekom učinili. Da vidimo ove loše osobine koje se ne smiju naći kod vjernika, pa da se njih klonimo, a da vidimo šta treba to da krasi vjernika, pa da se tim svojstvima, osobinama okitimo. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.